نستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على القوم الكافرين، صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الهداة المهتدين وسلم تسليما كثيرا. نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه. اللهم لا تجعلنا بدعائك أشقياء وكن بنا رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite nikako osim kao muslimani. Wa'alamu anna Allaha yaqul: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa tanzur nafsu ma qaddamat lighad. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha i neka svaki čovjek pogleda šta je pripremio za sutra. Istinu je rekao uzvišeni Allah. Sva hvala pripada Allahu uzvišenom, neka mu je neizmjerna hvala na svim blagodatima koje podari ljudskom rodu. Koga Allah uputi na pravi put, nikoga ne može odvesti u zabludu, koga Allah ostavi u zabludi, nikomu ne može ukazati na pravi put. Neka mu je neizmjerna hvala što posla Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da izvori čovječanstvo iz tmine na pravi put, iz tmine na svjetlo. Neka je salavat i selam na Allahovu poslanika, Allahovog milnika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu porodicu, ashabe i sve one koji slijede njegov put do sudnjega dana. Amin. Poštovana braćo, jedan od najvrednijih ibadeta kod Allaha subhanahu wa ta'ala, jedan od ibadeta koji će nas najbolje približiti Allahu uzvišenom, jedan od ibadeta pomoću kojeg ćemo zadobiti Allahovo zadovoljstvo, jedan od ibadeta preko kojeg ćemo rešiti sve ovo dunjalučke i ahiretske probleme, jeste, braćo, donošenje salavata na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Allah uzvišeni u Kur'anu kaže da on uzvišeni i meleki donose salavate na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. A što i mi ne bismo? Zašto i mi ne bismo, braćo, non stop donosili salavate na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem? Kaže Allahov poslanik: ko donese na mene jedan salavat, Allah na njega donese 10 salavata. Bilo bi dovoljno, braćo, ko donese jedan salavat na poslanika, da Allah donese na njega jedan samo salavat. Ali ovdje se kaže 10 salavata i blagoslova od Allaha subhanahu wa ta'ala za jedan salavat, za jedno izgovoreno Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. To je, braćo, rečenica koja je lahka, koju svako od nas zna i koju trebamo srcem učiti, izgovarati danonoćno. Kaže se da onaj ko u toku jednog dana i noći izgovori 10 salavata na poslanika, zaslužit će šefat za uzimanje Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem na budućem svijetu. Najveći škrtica, braćo, nije onaj koji je škrt u imetku. Ko je najveći škrtac? Najveći škrtac je onaj koji kada se spomene Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, on ne donese salavat i ne kaže Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Priješnje generacije, braćo, su kada bi čuli za riječ Muhammed i kada bi se čulo donošenje salavata, kaže, oni bi ustajali iz počasti. Kada bi čuli ime Muhammed, ustali bi i sjeli. Kada bi čuli da u određenom skupu se spomene Muhammed, oni bi ustali i sjeli. Toliko su, dakle, voljeli poslanika, toliko su žudjeli za Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem.
Postoje, braćo, meleki koje je Allah zadužio, koji putuju po zemlji i prenose salavate od vjernika Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Kaže Allahu poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, ko na mene donese salavat, Allah mi povrati dušu, pa mu ja, kaže, odgovorim na ono što si donosio salavat na njega, na poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Također Allahu poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam je rekao, nećete biti istinski vjernici sve dok vam ja ne budem draži od vaše djece, porodice, roditelja i od vas sami. Pa znamo dobro Omer radijallahu anhu šta je rekao, o Allahu poslaniče, doista si mi draži od svega, ali nekako od mene samoga. Kaže, ne Omere, sve dok ti ne budem draži od tebe samog. Pa je nakon toga Omer radijallahu anhu rekao, poslaniče, draži si mi od sebe samoga. Pa mu je Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, sad Omere, sad si dakle pogodio. Braćo, da li je bolji naš imetak od riječi La ilaha illallah Muhammed Rasulullah? Sigurno da nije. Da li su bolji naši automobili od La ilaha illallah Muhammed Rasulullah? Da li je bolje zlato i srebro, nafta od La ilaha illallah Muhammed Rasulullah? Sigurno da nisu. Najvrednija stvar jesu, braćo, ove riječi. Riječi La ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Kaže, osjetit ćete pravu slast imana kada budete raditu billahi rabba, kada budete zadovoljni da vam je Allah gospodar, wa bil islami dina, i da vam je islam vjera, wa bi Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam nebijem rasula, i da vam je Muhammed Allahov poslanik i Allahov nebij. Poslanik, zbog čega, braćo, trebamo minimalno iskazati zahvalnost i minimalno se odužiti prema Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem donošenjem salavata? Zbog čega? Allahov poslanik, braćo, je čovjek koji nam je donio uputu, koji nam je donio sreću, koji nam je donio spas, mir, rahatluk. Jer čovjek bez vjere je izgubljen čovjek. Čovjek koji nije pokoran Allahu i koji ne slijedi ono što je Allah zacrtao i ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, sigurno takav je izgubljen i luta ovim dunjalukom. Koliko ćete, braćo, vidjeti onih koji obožavaju nešto drugo mimo Allaha? Imate danas onih koji obožavaju krave, koji obožavaju razne nekakve druge insekte, koji obožavaju idole, kipove, obožavaju lažna božanstva, a ne obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala. Zar ne treba da budemo zahvalni što smo muslimani, što je Allah učinio da slijedimo pravi put? A ko je sebe to da mi budemo na pravome putu? Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, preko kojeg je Allah uzvišeni poslao dakle uputu. Zatim, braćo, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem žudi za svojim ahbabima, a to smo mi. Pa je rekao jednog dana ashabima, kaže, poželjao sam se svojih ahbaba. Pa su ashabi rekli, o Allahov poslaniče, zar mi nismo tvoji ahbabi? Pa je Allahov poslanik rekao, ne, vi ste moji ashabi, a moji ahbabi su oni koji će doći poslije mene, nisu me vidjeli, a vjerovat će u mene i pridržavat će se Allahove vjere. Zato je, braćo, poslanik rekao, onaj ko bude u zadnjem vremenu, to jest u vremenu smutnje, u vremenu teškome vremenu, bude slijedio, kaže, pravi put, bude držao islam, kaže, njegova vrijednost je kao vrijednost 50 ashaba. I mi danas, braćo, vidimo ljude koji se pridržavaju vjere. Njihova vrijednost sigurno je, braćo, koliko 50 ashaba, zato što je ovo vrijeme fitne,
vrijeme iskušenja, vrijeme ahiri zemana, posljednjeg vremena kojeg je najavio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Allah uzvišeni: "Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum." Reci: "Ako Allaha volite, mene slijedite, poslanika slijedite. Yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum." Allah će vas zavoliti i grijehe vam oprostiti. Jednog dana jedan od ashaba Ubej bin Ka'b došao kod poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i rekao: "O Allahu poslaniče, ja imam određene potrebe na ovom svijetu. Nekada mi se dese određena iskušenja, tuga, žalost." Kaže: "Ako u svojoj dovi posvetim četvrtinu dove donošenju salavata na tebe." Kaže poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: "Možeš", kaže, "a možeš da povećaš." Šta ako budem posvetio svoju udovi trećinu dove donoseći salavat na tebe? Pa mu je poslanik rekao: "Možeš, a možeš da povećaš." Pa mu je ashab rekao: "Ako polovinu dove koju upućujem, recimo ako dovi čovjek Allahu 10 minuta, 5 minuta da posvijeti salavat, donošenju salavata na poslanika," pa mu je poslanik rekao: "Može, a možeš da povećaš." A šta kaže poslaniče ako cijelu svoju dobu posvijetim samo donošenju salavata na tebe? Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao: "Tada ćeš sigurno", kaže, "otkloniti sve probleme dunjalučke i ahiretske. Tugu ćeš otkloniti od sebe, grijesi će ti biti oprošteni i ako, kaže, budeš, ako imaš duga, sigurno ćeš to, dakle, vratiti i namiriti." Navodi se, braćo, da je čerka od jednog poznatog islamskog učenjaka, 14-godišnja djevojčica, kaže, dva puta heftično u snu vidi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa su je prijatelji ovog islamskog učenjaka pitali, kaže: "Šta to ti radiš što heftično dva puta viđaš poslanika u snu?" Jer onaj ko vidi poslanika u snu kao da ga je vidio na javi. Vjerodostojan je hadis. Kaže ona: "Tako mi Allah dnevno učim po 10.000 salavata na Muhameda. Za 24 sahata, kaže, učim po 10.000 salavata na poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Koje su, braćo, koristi, šta zadobijamo donošenjem salavata na Muhameda sallallahu alejhi ve sellem? Prvo, zadobijamo, braćo, Allahovo zadovoljstvo. Druga stvar, sve što želiš na dunjaluku Allah će ti dati na taj način. Otklonit će ti sve probleme dunjalučke i ahiretske. Treća stvar, kaže, zadobit će šefat za uzimanje poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem na budućem svijetu. Zatim, kažu islamski učenjaci, da onaj ko dovi Allah, a ne donese prije toga salavat poslanika, kaže ta dova biva zaustavljena sve dok se ne donese salavat na poslanika, ta dova se ne ide Allah. Dakle, i osnovni bonton, znamo dobro, kada upućujemo dovu, prvo ide zahvala Allahu, a zatim donošenje salavata na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a zatim se upućuje određena dova Allahu uzvišenom i na kraju ponovo se donose salavati na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Navodi se da najviše primjeni dova je oni dova u kojima se najviše donosi salavat na Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Molim Allaha uzvišenog da budemo, braćo, oni koji će non stop se prisjećati i donositi salavate na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, zato što je
on taj koji je uzrokom našeg spasa, naše sreće na ovome svijetu, naše upute. Molimo njega uzvišenog da nas uvede u džennet, u društvu poslanika, šehida i dobrih Allahovih robova. Evo hasme u lajke nefika, divno li je to društvo. Ela i nasme, kelam, abrega li vam. Kelam Allahi velik il aziz il alam, kema kale Allahu ta'ala, la tebareke fi nazmi kelam. Wa idha kuri al Kur'an, fesetem je ure, kuran, sigura, abe, kuran, kuran, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna dina inda Allahi l-Islam.